U periodu od 15. do 17. novembra 2019. godine u sportskom centru Banjica održano je 13. svjetsko prvenstvo za kadete, juniore, mlađe seniore i seniore i 13. svjetski kup za decu u organizaciji Svjetske karate konfederacije VKC, a domaćin tehnički organizator bila je Srpska karate unija kojoj pripada i karate klub Lotos. Na tom velikom međunarodnom takmičenju, na kojem je nastupilo preko 30 svjetskih reprezentacija, nastupilo je 7 takmičara karate kluba Lotos, a njih šest se okitilo medaljom, što je ujedno i jedan od najboljih rezultata karate kluba Lotos ostvarenih u 17 godina takmičenja našega kluba. Najznačajniji rezultat postigla je Marija Pejić u konkurenciji seniorki plus 60 kg, osvojivši zlatnu medalju, što je ujedno, ponavljam, najbolji rezultat našeg kluba u pojedinačnoj konkurenciji od osnivanja našeg kluba. Mi smo imali do sad ekipne rezultate u seniorskoj konkurenciji na svjetskim takmičenjima i imali smo na otvorenom svjetskom prvenstvu još 2012. godine zlatnu medalju naše takmičarke Jovane Savić. Međutim, Marijin rezultat je svakako najveći rezultat, pošto je to na zvaničnom svjetskom prvenstvu i to je prva seniorska zlatna medalja. Milina Vasić također u konkurenciji seniorki osvojila je bronzanu medalju u teškoj kategoriji, dok je na svjetskom prvenstvu za momke uzrasta 16-17 godina srebro osvojio Stefan Petković u kategoriji do 65 kg. Stefanu je ovo bio i prvi nastup za reprezentaciju Srbije, pošto on u mlađim uzrastima nije nastupao za selekciju, ali evo prvi nastup, jako dobre pobjede u kvalifikacijama, polufinalu, da bi u finalu izgubio i okitio se sa srebrnom medaljom. Njegova nešto mlađa drugarica, uzrast 14-15 godina, mlađe kadetkinje, Marijana Stojković, osvojila je također jako visoki plasman osvajanjem srebrne medalje u kategoriji plus 55 kg. Marijana je inače državna prvakinja, osvajač nacionalnog kupa, prvakinja Balkana i evo sad vice prvakinja svijeta. Kod mlađih uzrasta Neda Đorđević, prošlogodišnji osvajač Evropskog kupa, ove godine je osvojila svjetski kup za djecu uzrasta 12-13 godina i zlatnu medalju, dok je Dušan Živković u kategoriji, znači do 55 kg, osvojio srebrnu medalju. Znači, važno je reći da je Dušan osvajač zlatne medalje još 2016. godine u Riminiju bio na svjetskom kupu. Ukupnim, znači, bilansom sa dve zlatne, tri srebrne i jednom bronzanom medaljom postali smo jedan od najuspješnijih klubova u reprezentaciji Srbije, koja je inače brojala oko 170 takmičara u svim uzrastima na ovome svjetskom prvenstvu.